Bilježi se od Selmana Farisije radijallahu anhu da je rekao: namaz je vaga, pa ako bude precizan s njim i njemu će biti isplaćeno u potpunosti. Ako bude zakidao, pa poznato vam je šta Allah kaže o onima koji pri mjerenju zakidaju. Muhammed a.s. rekao je: hoćete li da vam kažem koji je čovjek najgori kradljivac? Prisutni rekoše: naravno, Allahov poslaniče. On reče: to je onaj koji krade od svog namaza. A kako neko može krasti od svog namaza, upitaše. Poslanik odgovori: tako što ne upotpunjuje ni ruku ni seđdu. Ibn Mesud radijallahu anhu je rekao: koga njegov namaz ne podstiče na dobro i ne odvraća od zla, taj se samo više udaljava od Allaha. Onda je proučio ovaj ajet: i obavljaj namaz, namaz zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno. Ko u namazu posmatra komu je s desne, a komu je s lijeve strane, taj nema namaza. Kada bi Hasan ibn Ali htio da se abdesti, mijenjao bi boju u licu, a kada su ga pitali za razlog, on je rekao: hoću da stanem pred veličanstvenog vladara. Kada bi dolazio do vrata džamije, podizao bi glavu i govorio: Bože moj, tvoj rob ti je na vratima, ti koji činiš dobro i dobročinitelju. Došao ti je neko ko je počinio mnogo hrđavog. Naredio si da dobročinitelj među nama prašta onome ko počini hrđavo. Ti si dobročinitelj, a ja sam hrđav, pa prijeđi i oprosti ono hrđavo što sam počinio na najljepši način, o najplemenitiji, a onda bi ušao u džamiju. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je vidio nekog čovjeka kako klanja i poigrava se sa svojom bradom, pa je rekao: da je srce ovoga skrušeno, bili bi skrušeni i njegovi udovi. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao: desit će se da dva čovjeka stanu na namaz i da jednako traje ruku i seđda i jednog i drugog, a da razlika u kvalitetu bude kao razlika između nebesa i zemlje. Mihrab se zove mihrabom jer je on bojno polje, u njemu se vodi i bitka protiv šejtana kako ne bi obuzeo srce čovjeka. Kaže se da je mnogo klanjača, ali je malo onih koji vode računa o svome namazu. Allah opisuje vjernike kao one koji vode računa o svom namazu, a licemjere naziva klanjačima, ali kaže: a teško onima koji kada namaz obavljaju, namaz svoj kako treba ne izvršavaju. Vođenje računa o namazu je trajno izvršavanje namaza, vođenje računa o njegovom vremenu i o tome je da se ruku i seđda u potpunosti provedu.